Park Fest je manifestacija koja je osnovana 2010. godine. Kroz Park Fest svake godine prođe veliki broj turista iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, kao i mnogih drugih zemalja iz regiona i šire. Park Fest je više od manifestacije. Ove godine smo pripremili bogat kulturno-sportski program. Mi bi rekli nikad jači, nikad bolji. Velike bendove sa prostora naše zemlje doveli smo u veliki park. Biće tu Riblja čorba, Husi, Orthodox Celts, Mortal Kombat, Stereo Banana, Ničim izazvan, Artan Lili. Također tu dovodimo neka od najvećih imena iz sveta elektromuzike. Tu će biti Geo da Silva, on nam stiže iz Rumunije, također tu je DJ Kizami. Tradicionalno ove godine biće organizovan veliki užički megdan gde će posetioci festa moći da se oprobaju u raznim sportskim disciplinama, a očekuju ih i vredne nagrade. Veliki broj već ljudi, naših posetilaca sa strane, dolazi nam u veliki park. Imamo tu grupu, jednu iz Makedonije, također imamo po prvi put neke Ruse koji će doći. Biće tu standardno ljudi iz Bosne, Crne Gore i tako. Ulaznice su u pretprodaji 600 dinara za oba dana. Mogu se kupiti u svim Win-Win Computer Shop radnjama kao i DD Ticketsu.